Znači finale, pegajte momci! Guz, ajde Guz, ajde! Ajde! Ajmo jedan veliki aplauz za finaliste! Nisu u finalu ni momci sa UBA, ni Old Town, ni Sremska Mitrovica, ni Eko Stromari, Bijeljina, već su to Olim i Kragujevac. Kragujevčani prešli vodstvo, Amos kao brzi voz. Yeah.
Još jedan faul. Četiri faula ima Olimp. Dva faula ima Kragujevac. Deset. Kakva borba, kakve odbrane. Jedno slanje na Sokograd. 11-11, faul u napadu. Olim, peti faul, momci, peti faul. Dodatno slobodno bacanje, 12-11. Riba. Četrnaest-trinaest vodi ekipa Kragujevca. Poen za poen, time out. Sa sve onim prekidom, sa prelaskom na beton, vrhunski kvalitet basketa, iako su umorni, sjajni prodori, nije sve samo šut za dva. Olimp u napadu. Za malo i ovo da uđe. Ekipa Olimpa, novi faul, šesti. Sedmi, izvinjavam se. Dva bacanja. Oba promašena bacanja za Kragujevac. Novi poeni za Kragujevac. 15-13. Amos! 15-15. Ima još 4 minuta. Sa jedne strane Kosti, sa druge strane Amos drže svoje ekipe u finalu. Da li će menadžer započeti svoju karijeru odmah sa prvim trijumfom? 16-15. Zovim. Šestnaest-šestnaest.
molim. Sjajan, sve je sjajno, fita tehnika, osim blokada. Sve možete da vidite ovde u velikom finalu. Mora lopta napolje. 17-16. Kako veče za Gagu Mjelicu kada su dvojke u pitanju. Faul je bio dole, koše važi. 17-16. 18-17, pardon. Vodi Olimp, jedna razlike. 3 minuta i 4 sekunde. Ajmo, jedan veliki aplauz za učesnike finala. Kakav spektakl, kakav ambijent u Krupnju. Ne može nam niko ništa. Ni korad, ni covid, ni kondenzacija, ni covidka, niko. Koji covid? Sigurni Kragujevčani. 19-18. Kakva jurnjava. 19-19. I bacanje. Sa jedne strane, već sam rekao, Kosti, s druge strane, Amos. Do istrebljenja. Se 19 i jedni i drugi imaju meč loptu. 20-20. Lopta za Olimp. Ne mora dva razlike. Ko da koš ide iz Krupnja kući pevajući. Da li će... Ode Bjelica! Momci sa Olimpa su se popeli na Olimp! Roda sa ponosom predstavlja... Niko predstavnik, Gosen Žučna, dobili ste sportsku opremu Košarkaškog saveza Srbije, ali još je niste dobili. Dobit ćete. Na kuću adresu. Budite budni ujutru jer će vas zvati kurir. Dobio si 4. Sve 4. Sve 4 okače Žuća. Ajde, ajde, svi. Sa Žućom, kapitenom ekipe 33 UB, grupni portret naših sjajnih organizatora iz Krupnja. Stvarno smo delovali kao tim, to je najvažnije. Drugo mesto, ekipa 3x3 Kragujevac. Takođe, sportska oprema Košarkaškog saveza Srbije i naravno 20.000 dinara. Medalje. Dođite svi Kostići koliko vas ima. Sjajno stigali momci, pogotovo moram da pričam da mi je lično žao zbog tebe što nisi krunisao Kostić ovakvu igru u finalu. Imali su Krupljani priliku da vide stvarno prave male majstorije. Tokom danač, sjajna igra Kragujevčana, sjajan šut. Stanković, Kostić, Kostić, Nedeljković. Drugo mesto. Dobro. I može se reći povratak na veliku scenu posle dosta problema u prethodnoj godini. Pobednici turnira u Krupnju 3x3 Oli! Nagrada od 80.000 dinara, pehar
pobednički koš Gage Bjelice, ali mislim da se publika slaže. MVP turnira Amos nosio svoju ekipu. Bravo, momci! Eto, pare! Željko, idi ti sa njima, Željko! Ajde! Ajde!